Današnjem videoklipu ću vam predstaviti novitete na predstojećem ruskom vojno-tehničkom sajmu Army 2022. Na 8. Međunarodnom vojno-tehničkom forumu Armija 2022 Rusija će predstaviti nove raketne sisteme, tenkove, borbena vozila, nove ubice dronova i svo savremeno naoružanje koje danas proizvodi pre svega za rusku vojsku, a i za kupce iz inostranstva. Ovaj vojno-tehnički forum će se ove godine istovremeno održati u vojnom parku Patriot, obližnjem vojnom aerodromu Kubinka i na vojnom poligonu Alabino, gde se paralelno održava i tenkovski biatlon, jedna od disciplina međunarodnih vojnih igara. Takođe treba napomenuti da zbog izmenjenih svetskih okolnosti srpski tim tenkista neće učestvovati na tenkovskom biatlonu kao što su to činili prošlih godina. Takođe ni druge ekipe Vojske Srbije neće uzeti učešće ni u drugim vojnim igrama na ovom internacionalnom vojnom događaju. Ruski eksperti očekuju da će tokom 7 dana trajanja ovog foruma biti zaključeni brojni ugovori kako između kompanija, tako i između država. Generalni direktor kompanije Rosoboronexport Aleksandar Mihejev izjavio da će na forumu koji traje od 15. do 21. augusta biti prikazano više od 1000 primeraka naoružanja. Prema njegovim rečima, Rosoboronexport će u okviru izložbe delegacijama iz 50 zemalja sveta predstaviti više od 200 primeraka savremenog ruskog oružja koje je namenjeno za izvoz, kao i za sve rodove oružanih snaga Rusije. Na vojnom forumu Armija 2022, koji startuje u ponedeljak u Podmoskovlju, gosti i učesnici imaće priliku izbliza da vide različito oružje, od tenka T-14 Armata, lakog amfibijskog tenka Sprut SDM-1, borbenog vozila na točkovima K-17 Bumerang, do protivvazduhoplovnih raketnih sistema Tor E-2 i RB-504PE Silok, koji su se pokazali kao efikasno sredstvo za borbu protiv neprijateljskih bespilotnih letelica. Tor E-2 je najnovija modifikacija protivvazduhoplovnog raketnog sistema familije Tor, koje kombinuje sve prednosti prethodnih modifikacija. Ima niz poboljšanih taktičko-tehničkih karakteristika, uključujući dvostručeno punjenje raketama ovog raketnog sistema, odnosno umesto 8 raketa lansira 16 raketa 9M9331. Raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane Tor E-2 je dizajniran da obara avione sa fiksnim i rotacionim krilima, krstareće, antiradarske i druge vođene rakete, klizne i navođene bombe i bespilotne letelice u svom dometu u osporavanom optičkom, elektronskom i vatrom intenzivnom okruženju, u svim meteorološkim uslovima danju i noću na dometu do 15 km po daljini i do 12 km po visini. Prema rečima predsednika fondacije osnovanije Alekseja Anpigolova, među glavnim zvezdama na forumu biće tank T-14 Armata. T-14 je nova generacija ruskih tenkova koja je izrađena na zajedničkoj platformi Armata. U ovom tenku raspored je drugačiji, postoji odvojeno mesto za municiju, dok se posada nalazi u posebnoj oklopnoj kapsuli. Anpigolov kaže da je na tenkovima prethodnih generacija posada sedela na skladištu municije. Ovakav način skladištenja municije je često dovodilo do pogibije posade. Zapadni tenkovi takođe imaju ovaj problem. Kod T-14 je sasvim drugačiji raspored, njegov glavni zadatak je očuvanje života posade. T-14 Armata ima dosta novih sistema, od aktivne protivraketne odbrane do novog navigacionog sistema. Treba napomenuti da Rosoboronexport očekuje da će veliko interesovanje kod kupaca izazvati bespilotne letelice Orlan 10E i Orlan 30. Orlan 30 je modifikovana verzija bespilotne letelice Orlan 10, koju Rusi aktivno koriste u ratu s Ukrajinom. Radijus leta bespilotne letelice Orlan 30 je do 500 km, a njen plafon leta je do 5000 metara, a dok je istrajnost u letu do 8 sati letenja. Postoje dve modifikacije ovih ruskih bespilotnih letelica, Orlan 30 i Orlan 50. Njihova glavna razlika je u odnosu na originalnu verziju je u tome što imaju ugrađene motore.
Jedan od noviteta predstojećeg sajma Army 2022 je lutajuća municija QB, koja se koristi za nanošenje udara po infrastrukturnim objektima. QB dostiže brzinu do 130 km/h i može da provede do 30 minuta u letu. Ruski proizvođač Kalašnjikov Grupa najavio je krajem januara da će započeti izvoz planirajuće municije QB u saradnji sa Rosoboronexportom. Kub planirajuće municije je proizvedena od strane podružnice Kalašnjikova Zala Aero i takođe je poznat kao KIB. Kalašnjikov je tvrdio da je ta municija jedinstvena po svojoj brzini od 130 km/h, vremenu leta od 30 minuta i sposobnostima nosivosti, ali na primjer Switchblade 300 američke proizvodnje može da leti brzinom od 160 km/h. Proizvođač se takođe osvrnuo na uspešnu upotrebu Kuba, planirajući municiju u borbi, pošto je korišćena u borbenim dejstvima u Ukrajini. Na sajmu Army 2022 biće predstavljen i modernizovani laki lovac tenkova 2S-25M sa topom 2A-42M5, kao i kod novog glavnog borbenog tenka T-90M, koji se koristi na ratištu u Ukrajini. To znači da ima istu vatrenu moć kao i najmoderniji glavni borbeni tenkovi danas, a i veću pokretljivost od njih zato što je lakši, pa se može koristiti na planinskim terenima, a takođe se sa kompletnom posadom može desantirati iz transportnog aviona i danas ga u Rusiji koriste vazdušno-desantne jedinice VDV. Pojavit će se i modernizovani, hibridni, protivvazduhoplovni sistem kratkog do srednjeg dometa Pancir S-1M sa dve lansirne cevi od ukupno 12 za lansiranje 4 manje rakete za gađanje rojeva dronova. Pojavit će se i borbeno vozilo pešadije na gusenicama BMP-3 sa borbenim modulom Sinica BM-30V sa automatskim topom Šipunov 2A-42 kalibra 30 mm, koji predstavlja dalji razvoj borbenog modula 32V01 koji je ugrađen i na srpskog Lazara 3 u verziji A1. Biće predstavljeni model nove ruske krstareće rakete H-69, koja će se lansirati sa novih ruskih borbenih aviona Su-75, Su-57, Su-35 i MiG-35. Biće predstavljena i nova varijanta lovca presretača MiG-31 u varijanti I, koja kao i varijanta MiG-31, varijante K, može da lansira hipersonične rakete Kinžal. Pojavit će se i najnovija modifikacija oklopnog transportera BT-3F. Biće predstavljeno i novo borbeno vozilo pešadije BMP Manul. Za rusku mornaričku pešadiju proizvedena je verzija borbenog vozila pešadije na gusenicama BMP-3 u verziji F, koja je uspešno prošla sva ispitivanja i očekuje se uvođenje ovog borbenog vozila u naoružanje ruske vojske. Zamenik ministra odbrane Rusije i general armije Pavel Popov izjavio je na brifingu za strane vojne atašeje da su 72 države potvrdile učešće svojih zvaničnih vojnih delegacija na forumu. Oko 1500 preduzeća i organizacija, uključujući i strane, planira da predstavi primjerke svojih vojnih proizvoda. Prema rečima Popova, tokom foruma planirano je potpisivanje državnih ugovora sa industrijskim preduzećima u vrednosti veće od 500 milijardi rubalja, kao i zaključivanje međunarodnih ugovora od strane Rosoboronexporta za nabavku naoružanja i vojne opreme.